Višemjesečno odugovlačenje formiranja vlasti na nivou BiH za političkog analitičara iz Banja Luke Tanju Topić nije ništa novo. To je proces na koji smo navikli, kao što smo navikli i na ucjenjivačke stavove onih koji bi u vlast, kaže Topić. Svaka od tih stranaka koja ima mogućnost da formira vlast istupa sa maksimalističkim zahtjevima, tražeći od onih drugih da naprave određenu vrstu ustupaka. SNSD je spreman da uđe u tu koaliciju i mislim da je spremniji da se taj proces što prije i što brže zatvori i završi. Logično, jer u ovom trenutku oni ne participiraju na vlasti na državnom nivou i normalno je da im smetaju ministri koji su u savjetu ministara, a ne dolaze iz njihovog koalicijonog spektra, odnosno nisu iz SNSD-a. Tako da je zapravo SNSD nekako najviše spreman da se taj proces što prije završi. Šta će biti sa dosadašnjim zahtjevima političkih lidera? Predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović donedavno je tvrdio da bez novog izbornog zakona nema nove vlasti. SDA insistira na aktiviranju plana za članstvo u NATO. Dodik i SNSD kažu NATO ni po koju cijenu, a u kampanji su tvrdili i da će insistirati na vraćanju dejtonskih nadležnosti Republike Srpske. Sve to pada u vodu kada je u pitanju učešće u vlasti, tvrdi politički analitičar iz Sarajeva Vildana Selimbegović i dodaje da tu, bez obzira šta oni pričaju, nema nikakvih principa. Od samog početka nastupi lidera nacionalnih partija, najjačih nacionalnih partija, zašto to i tako ne reći, govori se zapravo o raspodjeli resursa. Nijednog trenutka mi ne pričamo o principima. Ima li ko, evo ja vas pitam, ima li ko u toj ekipi od koga možete očekivati recimo da izađe pred birače i da kaže da će biti ozbiljna borba protiv korupcije? Tome se izgleda ne možemo nadati. Zanimljivo će biti i pratiti sudbinu inicijative o ukidanju imena Republike Srpske koju je pokrenuo SDA. Bakir Izetbegović tvrdi da će odustati tek kada se, iako se, kako kaže, poboljša status Bošnjaka i Hrvata u Srpskoj. Milorad Dodik i njegovi stranački puleni i koalicioni partneri za sada se ponašaju kao da ta inicijativa ne postoji. U nekoliko navrata su doduše osudili inicijativu, ali to po njima očito nije razlog da se prekinu pregovori sa SDA ili da se, kao što su ranije imali običaj, pozovu predstavnici Srpske da napuste zajedničke institucije BiH.